Mi smo u kontaktu sa ambasadom i oni nemaju za sada nikakve nove neke informacije u odnosu na ono što smo sinoć rekli, a to je da po tim prvim informacijama nema na spisku poginulih, bar i mi nismo dobili nikakve informacije naših državljana. Još jednom ponavljam, imamo informaciju da je jedan naš državljanin bio prisutan na tom događaju, ali nemamo informacije da li je, nije među na spisku onih koji su povređeni.